Verujem u jednoga Boga, Oca, Svedrožitelja, Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. I u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božjeg, jedinorodnog od Oca rođenog, pre svih vekova. Svetlost od svetlosti, Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, ne stvorenog, jednosušnog Ocu kroz koga je sve postalo, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao sa nebesa i oplotio se od Boga Svetoga, Marije Djeve i postao čovek, i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata, stradao i bio pogreben, i koji je vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se vaznao na nebesa i sedi sa desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima. Njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga Gospoda životvornoga, koji od Oca ishodi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke. U jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova. Čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin.